počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U požaru koji jutro se izbio u širem centru Sremske Mitrovice nije bilo povređenih lica. Vatrena stihija je zahvatila magacin privatne firme u kome se prema još uvek nepotvrđenim informacijama nalazilo oko 2000 litara ulja. Na gašenju požara učestvovalo je više vatrogasnih vozila. Požar je lokalizovan, a potom i ugašen oko 12 sati. Povodom ove situacije u gradskoj kući biće održan hitan sastanak gradskih, pokrajinskih i republičkih inspekcijskih službi zajedno sa Zavodom za javno zdravlje Sremska Mitrovica i Sektorom za vanredne situacije MUP-a, na kom će se utvrditi trenutno stanje nakon današnjeg požara i odlučiti o daljem postupanju. Sastanku će prisustvovati načelnik policijske uprave Sremska Mitrovica sa pripadnicima odeljenja kriminalističke policije. Uzrok požara će daljom istragom tek biti utvrđen. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa evropskim komesarom za pregovore o proširenju Johannesom Hanom, koji se nalazi u zvaničnoj poseti Srbiji. Nakon sastanka Vučić i Han prisustvovaće potpisivanju sporazuma za sprovođenje akcionog IPA programa za Srbiju za 2017. u vrednosti od preko 41 miliona evra. Evropski komesar potpisao je finansijski sporazum sa ministarkom za evrointegracije Jadrankom Joksimović, a sastao se i sa premijerkom Anom Brnabić. Norveška i Srbija imaju dobre partnerske odnose u političkom, ekonomskom i kulturnom domenu i Norveška pruža punu podršku vlade Srbije u evropskim integracijama i svim reformskim naporima, poručila je danas premijerka te zemlje Erna Solberg. Solberg je nakon sastanka sa premijerkom Srbije Anom Brnabić istakla da Srbija ima vodeću ulogu u domenu stabilnosti, kao i da Norveška ostaje posvećena pitanjima vezanim za Zapadni Balkan. Kako je rekla, Zapadni Balkan i dalje ima potrebu za većom stabilizacijom, ekonomskim razvojem i vladavinom prava. Premijerka Srbije Ana Brnabić zahvalila je gošće na poseti koja, kako je rekla, pokazuje sve bolje i bolje odnose Srbije i Norveške i sve bliži nivo saradnje dve zemlje u budućnosti. Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je danas da organizuje atraktivne obuke koje će obezbediti neophodna znanja i veštine za rad u IT sektoru. Neki od programa za koje će biti obezbeđena obuka su Java programiranje, izrada web aplikacija, PHP i net programiranje. Nacionalna služba za zapošljavanje programe obuka uskladila sa potrebama tržišta rada. U planu je izvođenje specijalističkih informatičkih obuka u 10 gradova širom Srbije, u koje će u okviru prvog ciklusa koji počinje u septembru biti uključeno 775 polaznika, navodi se u saopštenju. Danas je počelo suzbijanje krpelja sa zemlje u svih 10 naselja u opštini Stara Pazova. Tretman će izvršiti novosadsko društvo sa ograničenom odgovornošću Delko preparatom koji je toksičan za pčele, a po prvi put u opštini na lokacijama oko vrtića, osnovnih i srednjih škola, parka, igrališta, pič terena i crkvenih dvorišta. Pored navedenih, tretmanom je obuhvaćen i travnati deo gradskih bazena u Novoj Pazovi, kao i deo oko samog kompleksa. Podsećamo, dejstvo preparata kojim će se izvršiti tretman traje 3 dana, te su pčelari u obavezi da sklone svoje košnice najmanje 5 km od pomenutih mesta tretiranja. Vidovdanski susreti su manifestacija koja je odavno postala pozitivan i prepoznatljiv brend Stare Pazove, a od ove godine nalazi se i zvanično u kalendaru manifestacija od opštinskog značaja. I zato mi je velika čast što sam ovde večera sa vama, rekao je Goran Jović, predsednik Skupštine opštine Stara Pazova, otvarajući u subotu 16. Vidovdanske susrete. Vreme je bilo na strani mladih čuvara narodne baštine, koji su defile u centru mesta prikazali raznolikost i bogatstvo narodne nošnje, a zatim u programu u pozorišne sali i svoje muzičko-folklorno umeće. Nastupili su gosti iz poljskog mesta Žabnica iz opštine Bengerska Gorka, zatim iz mesta Jegunovac. Opština Tetovo u Makedoniji, ansambli iz Čente, Oslića, Grgurevaca, Glognja, Inđije, Batočine, Novih Banovaca i Stare Pazove. Za predstavnike svih ansambala u popodnevnim satima je organizovan prijem u zgradi opštine, gde su ih pozdravili Goran Jović, predsednik Skupštine opštine, Ljibuška Lakatoš, narodna poslanica i Leposova Krkić u ime organizatora, kulturnog umetničkog društva Branko Radičević. Generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova.
Elektrodistribucija najavljuje isključenje za 3. i 4. jul u Staroj Pazovi. Utorak 3. jula bez struje u periodu od 10 do 12 časova će biti stanovnici Fruškogorske ulice. U sredu 4. jula u periodu od 10.30 do 12.30 bez struje će biti trafostanica Šafarikova, odnosno ulice Šafarikova od broja 1 do 59 i od 2 do 52, ulica Đure Domonji od 1 do 15 i 2 do 28 i ulica Janka Čmelika od broja 1 do 47 i od 2 do 46. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. U Starim Banovcima se održava 20. vidovdanski turnir u šahu koji okuplja 70 šahista iz Srbije, Turske, Moldavije, Rumunije i Bosne i Hercegovine. Igrači su podeljeni u dve grupe. A grupu čine iskusni i stariji šahisti i B grupu mladi igrači koji tek stasavaju za šahiste. Turnir se igra u 9 kola švajcarski sistem svaki dan do 5. jula. Organizator turnira je Šah klub Banovci Dunava. Sve partije se igraju u prostorijama osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima. Roger Federer je veoma lako savladao srpskog tenisera Dušana Lajovića sa 3-0 u setovima u prvom kolu Wimbledona 2018. godine. Federer je u ovom meču pokazao šta je i ko je i Lajoviću nije prepustio ni promjen šansi da mu pripreti oduzimanjem seta, a kamoli meča. Švajcarski teniser je pogotovo nemilosrdan bio prilikom svojih servis gemova jer mu Dušan nije ni jedanput došao ni do izjednačenja, a samo jednom je osvojio 2 poena prilikom riterna. Federer se u drugom kolu sastaje sa objektivno lošim igračem od Lajovića, a to će biti ili Luka Slacko iz Slovačke ili Benjamin Bonzi iz Francuske. Sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Maksimalna dnevna temperatura u Staroj Pazovi 24 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Prijatno.